Onda dobrodošli. Hvala župane, hvala domaćine. Zimi je se menotoga kalampira nabavil. Kalampira je sadil, a išće je bilo prezima. Zato mladoga kalampira, kak drugi, predi ima. Još sam bila državna tajnica, za ovu općinu veže me lijepo prijateljstvo. Hvala vam na svemu dobrome što smo zajedno radili i na svemu dobrome što sam i naučila ovdje od vas, o vašem kraju, o vašim proizvođačima, o vašoj kulturi i vašim navikama koje čine ponos Hrvatske. Župane, pa kako ćemo makar 35.000 tona mandarina? I da smo zajedno uspjeli, možda u najkraćem vremenu, pa ja bih rekla u odnosu na mnoge druge europske zemlje, realizirati takav projekt. Smo opet u izazovnim vremenima i iznimna poskupljenja kakva nisu mi. Evo još sad zamolio od otvaranja gospodina Dodreka i Ivana da vaše radi ili vaše osobe. Thank you.